U Kruševcu na Kvantaškoj pijaci 24. septembra po 14. put biće održan poljoprivredni sajam. Reč je o jednom od najznačajnijih agrobiznis događaja centralne Srbije, koji svake godine privuče veliki broj i posetilaca i izlagača. Sajam okuplja najveće proizvođače stočne hrane, sredstava za zaštitu i prehranu bilja, semenske robe, baštenske opreme, alata, poljoprivredne mehanizacije, a predstavit će se i osiguravajuće kuće i banke. U okviru sajma biće održana 21. regionalna izložba goveda, ovaca i koza, kao i izložba poljoprivrednih proizvoda, proizvoda domaće radinosti, rukotvorina, ukrasnog bilja, meda, vina i rakije. Za sljedeću godinu je planirano da stočarska izložba ponese naziv Republička. Prve nedelje u oktobru biće raspisan konkurs za subvencionisanu nabavku opreme i mehanizacije, drugi u tekućoj godini. Na konkurs mogu da učestvuju svi poljoprivredni proizvođači koji su svoju opremu i mehanizaciju kupili od marta ove godine. Grad Kruševac za razvoj poljoprivrede iz budžeta izdvaja značajna finansijska sredstva. Mi kao grad izdvajamo 54 miliona dinara za razvoj poljoprivrede i veoma bitna stavka je da smo za ovu godinu povećali maksimalne subvencije na 200.000 dinara u odnosu na prošlu godinu gdje je bilo 100.000 i 70% od subvencije, a pre je bilo 50%. Znači za 20% smo povećali maksimalno subvencionisanje po gazdinstvu, što je jako dobro za naše poljoprivredne proizvođače i pozivam naše poljoprivredne proizvođače da se prve nedelje oktobra jave na konkurs za opremu mehanizaciju koji će biti raspisan po drugi put ove godine.